I ovog jutra mi je časti i zadovoljstvo da u studiju Radio Televizije Gračanice ugostim uh, Đorđa Jevtića, uh, pisca, publici, uh, publicistu, bivšeg novinara. Da li sam sve nabrojala? Dobro jutro i dobrodošli u studiju Dobro Radio jutro, Televizije. Dobro jutro, samo se ne slažem s ovom bivšim novinarom. Novinar je novinar, uvijek novinar. Jedno, tako je, <laughs> je, je jedan je novinar je uvijek novinar. Da. Definitivno je istina. Neko, da. Eto, ja sam već u najevi napomenula da će večeras biti u Domu kulture održana promocija vaše najnovije knjige, Kosovo u delima srpskih autora. E, šta, sve, šta ste sve opisali u, u ovoj knjizi? Pa ova knjiga je pravljena čitavog mog radnog života, što bi se rekla, od vremena studije kad sam obiljivao prve tekste o pozorišnom životu u Prištini, tamo sa početkom 70-ih i do kraja 70-ih godina. Pa onda kasnije, ovaj, publicistikom e, i onda u posljednje vreme i tim književnim delatnošćima, odnosno malo prikazivanjem književnih e, knjiga, odnosno literature. Tako da ona sadrže nekih e, četrdesetak tekstova, od kojih je 30 tekstova od 30 autora e, u kojima je prikazano četrdesetak knjiga tih srpskih autora sa Kosova i Metohije koje su nastajale u posljednjih deceniju, dve, tri decenije i tako dalje. To je vaš pogled tih knjiga, njegovih dela autora? Da, to su, autora, to su knjiženi i ili... publicistički i pozorišni prikazi U, u knjizi. Dakle, sabrao sam sve ono što sam radio decenijima unazad, pogotovo što sam radio posljednjih 15-20 godina. E, mojom zemlju sam mnogo, mnoge knjige recenzirao, kao recenzent se pojavljiva, ljudi su mi nudili da ocenjujem knjige, da ih preporučujem, ja sam to radio. To je, kasnije smo te knjige prikazivali na razno raznim promocijama, te i druge knjige, naravno, kojima nisam bio recenzent, ali sam bio prikazivač na mnogim promocijama, prvenstveno ovdje u Gračanicu, u Domu kultura, a i na drugim mestima. I sve sam to sabrao da, eto tako, naprosto to bude nešto što je neka vrsta e, mini književne istorije u vremenu sadašnjim i vremenu neposlednom pre nas. U, dakle, u onim godinama tu su 30 autora kosovskih, srpskih autora sa Kosovo i Metohije i njihova dela, nekima sam prikazao dva, dve, tri zbirke, recimo, pesama nekima, ovaj, e, publicističke knjige i tako. To je sad sabrano i to je sad na uvid javnosti, što bi se reklo, na neki način uvid u moju neku tu u, umešnost prikazivanja knjiga. Da li ste pisali s aspekta novinara ili? Ne, no, ovo je šire od novinarstva. Ovo je, ovo je nešto više, ovo je nešto što je uh, moja intima, nešto što sam želeo se bavimo od samog početka, ali me novinarstvo i događaje koji su se zbivali od početka tamo 80-ih godina pa sve do, do, dok sam se penzionisao. Zapravo svi ti dramatični događaji nisu mi dozvoljavali da se upuštam u ono što sam započeo. Tada što sam radio i kao student i kao novinar u prvim godinama kada je bilo mirnije vreme i kada sam se bavio i knjižnom i kritikom i knjižnom kritikom, ali sam to morao da zapostavim u ono vremenu kada sam se burno bavio novinarskim poslom. E sada u poslednje vreme kad sve to malo splasnulo, kad sam u prilici da to mirnije, onda sam sabrao to što sam nekada radio i što sam kasnije radio da to prestajemo. Kosovo i dešavanje na Kosovu su svakako tema mnogih autora, ne. tako je i A kod vas tema. A ovdje u ovoj knjiži sve prvenstveno, Kosovo je, to sve, prvenstveno Kosovni toh, dakle u prvom delu su knjižena dela poznatih naših autora, pokojnog profesora Slobodana Kostića, onda naše prijatelja Dragomira Kostića, e, Ratka Popovića, e, Miloja Dončića, e, Novica Sovorlića, i, e, Goluba Jašovića i mnogih drugih, njihove pe, e, poezija, književna dela i tako dalje. U drugom delu je nešto što je između, na granici između e, žurnalizma i, i književnosti. Recimo kao knjiga Petera Hankeja, ovaj, o velikoj hoči, pa onda ima tu drugih knjige, knjiga Acara Kočevića, koje su, dakle, između literature i, i savremnog tog onog, onoga što je on opisivao dok je bio i u Prištini i ovdje u Gračanici tih 2000, 2001. godine, sve što se zbivalo i mnoge druge koje mešaju, dakle, to što je realnost i ono što je fikcija, što bi se reklo. I u trećem, trećem delu su čisto publicistička dela, to su knjige kao što knjige, su knjige Ranka Milićevića, Stanislava Kojića, Zorana Đorđevića, Mome Trajkovića, u kojime se opisuje ono što je aktualno bilo na Kosovo i Tohi što je dan danas aktualno, i određena mesta, škole, no, to su dakle o tim mestima i tim ovaj školama, gimnazija uh, u Prištinu, na selu o kojoj je pisala Ana Kostić i tako dalje. A u tom četvrtom delu je taj deo, to su pozdrašni prikazi koji su nastajali tih 70. godina. Ja sam to malo ektalizao sa tim, što sam napravio jedan presek, jednu poveću osvrt na Uh, istorijat uh, srpske drame pokrenjskog narodnog pozdrišta, odnosno sada srednjeg narodnog pozdrišta Prištine koje je u Gračanici. I što sam napravio jedan poduži osvrt na festival, uh, festival Joakim Vujić koji je prije tri godine u Gračanici i sve predstave sam prikazao, to je jedan poveći osvrt od neki 15. strana, tako dakle, da sve sam to sabrao i to je na neki način je prvi, vrlo redka, o to su zapazili i ovaj, recenzenti, to je vrlo redko ovaj, sve to obrađivalo uopšte na, na Kosovo i Metohiji, u Prištini. Ima knjigu pozdravnih kritika Mirko Žarić, ali su to su čiste pozdravište kritike. E, pozdravište naše je pro, prošle godine povodom 80 godina rada, 70 godina rada napravilo jednu, jednu publikaciju o istorijatu pozdravišta. I to je sve. A ja sam dodao ovde nešto što sam više znao, što nema u, tim, u tome, što sam više lično, čemu sam lično pristuo i to je još jedan prilog istorije naše pozorišta. Kada je završeno štampanje ove knjige? Pa, da to je sad ste već, skoro izašlo pre mesec dana. Da li ste dana? već imali da. priliku da čujete neke kritike od pa, neka vrsta... bar vama, dragih da. ljudi, koji su imali prilike pa, sa knjigom? Prekaz, ovaj, recenzenti su profesor Dagomir Kosić i uh, magister uh, Peđa Radonjić, direktor pozorišta. Oni su vrlo pohvalno izrazili o knjizi i uopšte ljudi koji su imali kažu da je dragocena u tom smislu zato što uh, daje svoju vrstanu doprinost o istorijatu književnosti i o aktualnom ovaj, trenutku književnosti na Kosovo i Metohiji. Ja moram da napomenem da ovo nije vaša prva knjiga, da vi već imate... Da, ovo je šesta knjiga moja, ali imamo u rukopisu što je ono četiri, pet. Znači, očekuje nas još mnogo... Pa da, delohac. naravno, ali treba para, treba para. Zato treba para. Ovo sam sam finansirao. Ovo nije koštalo, što bi se reklo, mnogo da mora, ali imam recimo knjigu o monografiji o Sušici, koju ja ovo već dve, tri godine sam got, potpuno spremljena to smo spremili ja i moj sin Neboj Šijevtić, ali koja stoji zato što treba dosta para da se, da se objavi. Svakako, nadamo se da ću pa, gledati ja, uskoro se, svetlo z dana nada, i da ćemo moći se. da čitamo i o vašem rodnom da. selu Sušici da. kako je nastalo. A eto, ko će večera se predstavljati vašu knjigu, ko će govoriti o knjizi? Pa govori će recenzent profesor Kostić, govori će knjižni kritičar Žarko Milenković, koji je inače na doktorskim studijama na Filosofu fakultetu u Novom Sadu, to je redko kao zna i on to je budući doktor knjižavnosti naše i budući naš veliki i dobar istraživač i knjižni ovaj, tumač. I Gorić je najvjerojatnije Novica Sorlić, predsjednik knjižnog društva Kosova i Metohije, jer knjižno društvo Kosova i Metohije je izdavač knjige. I mogućeš neko da gori, vidjet ćemo. Vidjet ćemo, to bi trebalo da bude i poziv svi našim gledocima da. da večeras dođu na promociju ove knjige. Pa evo ja pozivam da se malo družimo, da se malo ovaj... I sa tim što je literatura i što je ono što nam se zbivalo i ono što jeste danas i naprosto ljudi treba da dolaze. U posljednje vreme, to sam i sinus izjavio, na jednu drugu televiziji. U posljednje vrijeme sve manje ljudi dolazi na te promocije. Interesantno, ne samo što nas je mnogo manje, što nas sve manje ovdje na ovim prostorima što ljudi odlaze, nego zapravo što neki su se ljudi prosto olenjili, lakši im je da gledaju televiziju, realitije, programe, nego da dođu da uživo da vide programe koje priprema Dom kulture Gračanjice, gdje svakodnevno imamo zaista sjajne i, i, i zgusnute programe. Da, kako, kao, to kao utiče, ko... kako to sve utiče na svest ljudi? Pa, ono što se ovdje dešava u Gračajnici, to je izuzetno dobro i značajno, jer potvrđuje naš, naš, naše postojanje ovdje, potvrđuje naš, naš opstojenost, potvrđuje našu nekakvu mentalnu, intelektualnu snagu, a, a ovaj, i potvrđuje nas da hoćemo i da želimo i da stvaramo i da živimo na ovim prostorima. S druge strane, to što ljudi ovaj, ne dolaze to njima nek služe na čas. Zapravo bi trebalo se pokrenu bolje da prošeti ulicama Gračaničke malo da opruže noge što bi se reklo i da malo prošetuju i za zdravljim je to dobro i da prisuju jednu trenutku gdje će sresti se ljudima razmeniti mišljenja i bit će im lepo. Definitivno je tako. Da. Hvala na ovom gostovanju i svakako vidimo se večeras na